U nastavku aktivnosti u okviru akcije kodnog naziva Kurir, koja je započeta rano jutros, shodno uputstvima postupajućeg tužioca Bosne i Hercegovine, 7 osoba je pozvano u službene prostorije Agencije za istrage i zaštitu, gde će biti saslušane u svojstvu osumnjičenih. Pripadnici SIPE jutros su u nastavku akcije Kurir započeli pretrese objekata na 18 lokacija na području Sarajeva, Mostara, Prnjavora, Tuzle i distrikta Brčko s ciljem pronalaženja i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu da posluže kao dokaz u daljem postupku. Pretrešeni su stambeni i poslovni objekti, pokretne stvari, te magacinski prostori i maloprodajni i veleprodajni objekti više pravnih osoba zbog postojanja osnovane sumnje u počinjenje krivičnog dela, udruživanje radi činjenja krivičnog dela u vezi sa krivičnim delima, poreska utaja i pranje novca, za šta se sumnjiči 9 fizičkih osoba kineskih državljana i više pravnih osoba čiji su stambeni i poslovni objekti predmet pretresa.